Darko Šarić, za mene zakon u Srbiji ne važi. Darko Šarić optužen za organizovanje kriminalne grupe za krijumčarenje 5,7 tona kokaina iz Latinske Amerike u Zapadnu Europu. Obratio se vijeću apelacionog suda u Beogradu i rekao da za njega zakon u Srbiji ne važi. Darko Šarić je u izlaganju završnih riječi istakao da ga tužilac nikada nije pitao za finansiranje, drogu i ostale stvari koje mu se stavljaju na teret, već samo da li poznaje ili ne poznaje pojedine ljude. Da li je moguće da ja u nekoj presudi dobijem konkretne radnje koje sam radio, kako sam radio, koga sam financirao i prihvatam bez ikakvih žalbi, rekao je Šarić. Također, on se osvrnio na svjedočenje svjedoka saradnika i rekao da mu je žao što ih sud nije suočio kako bi se saznalo ko laže od njih. On je istakao da je jedina istina da on je financirao svjedoka suradnika Nebojšu Joksovića i dodao da vijeće to može da vidi iz njihovih razgovora koje je odbrana dostavila sudu, te da se u tim razgovorima čuje svađa oko novca između njega i Joksovića. Odbrana je ostala pri svojim ranijim završnim riječima i tražila oslobađajuće presude za svoje branjenike. Na pretresu Šarićeva obrana je od suda zatražila da se iz predmeta kao dokaz isključe transkripti razgovora i SMS poruka, što je sud nakon razmatranja odbio. Svjedoci saradnici Nebojša Joksović i Draško Vuković su na prethodnim pretresima svjedočili i osobno ih ispitao Šarić, tužilaštvo i sud. Joksović i Vuković svjedočili su prvi put javno na pretresu u ovom drugostepenom postupku pred apelacionim sudom, pošto su do sada tokom dva prvostepena suđenja pred specijalnim sudom iskaze davali iza zatvorenih vrata. Šarić je u međuvremenu 14.4. uhapšen zbog sumnje da je od početka 2020. godine do 14.4.2022. godine organizirao organizovanu kriminalnu grupu koja je u međunarodnim razmjerama na teritoriji Južne Amerike sprovodila kriminalni plan dogovaranja neovlaštene kupovine kokaina, njegov transport do Europe radi dalje prodaje, a sve u cilju sticanja financijske koristi. Naime, sa njim su uhapšeni i njegov odvjetnik Dejan Lazarević, Uroš Radovanović, koji se ranije prezivao Mišić, Danilo Odović, Duško Mirković i Danilo Stojanović. Prethodno je Šariću je 24.12. apelacioni sud ukinio pritvor i odredio kućni pritvor uz elektronski nadzor.